Suština samog plana jeste definisanje dinamike izmirenja obaveza prema svim poveriocima, a sam reprogram koji definiše način izmirenja obaveza kao i grace period biće predmet daljih pregovora između samih poverilaca i predstavnika kompanije Tigar. Kao što je na sednici Skupštine istaknuto, generalni direktor, gospodin Nebojša Đenadić, je sa pojedinim članovima svog tima u prethodnom periodu održao niz sastanaka sa najvećim poveriocima. Svakako da je jedan od najznačajnijih sastanaka, prema rečima generalnog direktora, bio održan pod pokroviteljstvom Ministarstva privrede, a zahvaljujući ministru Miroviću, na kome je i podržana inicijativa da se krene u izradu UPPR-a. U samoj izradi unapred pripremljenog plana reorganizacije, koji u osnovi predstavlja veoma kompleksan proces, biće angažovan interni tim određen od strane same kompanije kao i eksterni konsultanti. Oni će svako u svojoj oblasti, svako iz svog delokruga rada u narednom periodu raditi na samoj izradi plana.